Ambasador Rusije u Bosni i Hercegovini Petar Ivancov izjavio je da je ubistvo ruskog ambasadora u Turskoj Andreja Karlova varvarski čin čiji je cilj potkopavanje procesa normalizacije odnosa između Rusije i Turske. On je ocijenio da se osim narušavanja odnosa dvije zemlje željela spriječiti efikasna borba protiv terorizma u Siriji. Pa znate, imamo mi tu različite stave pa nekakvim pitanjima, ali kad se desilo ono, to što se desilo u Ankari, kao to što se desilo i u Berlinu i u Cirihu, ono, to nama je drago da to je bilo naš zajednički stav i naša zajednička odluka o tome što se dešavalo.